A kakav ste imali odnos sa pripadnicima vojske Fikreta Abdića, odnosno zapadne Bosne? Iskreno, sa njima ja nisam imao kontakt. Sa njima ja nisam imao kontakt. Oni su bili na tom potezu malom, na tom rogu, u stvari, Bosne i Hercegovine. Inače, kada pominjemo ovo, dakle, ta Cazinska krajina se ispostavila kao ključna kad je u pitanju pad, odnosno kad je u pitanju Oluja i kad je u pitanju ta ofanziva kasnije hrvatsko-muslimanske vojske na zapadnom delu Republike Srpske. Jest. Iskreno da vam kažem, mi smo mogli zauzeti Bihać, Cazin te 94. godine, možda i 95. posla, međutim, najvjerovatnije, vodeći se Vensovenovim planom, taj plan je neko zacrtao i rekao tako će biti, a vi radite šta hoćete. I mi smo vodili borbe, zaustavljali nas, napredovali, ginuli mi, ginuli oni i došla je 95. posle Oluje, kad sam bio isto na zapadnim granicama Republike Srpske, kada je, hvale se Hrvati kako su mogli da uđu u Banja Luku, nisu oni mogli da uđu u Banja Luku, oni su imali tada veliku podršku NATO snaga za brze intervencije, NATO avijacije, bio zabranjeni letovi za našu avijaciju. Znači, to vam je kad vam svežu ruke i noge i onda kažu ajde branite se, a ova ima rukavice, stoji ispred vas i tuče vas. I vi sad treba da se branite. E tako smo mi bili u tom periodu 95. godine. Da. E sad ovo, pošto smo pominjali taj deo oko Sarajeva i ostalo, da li onaj, kako je nazvan tunel spasa, je li to bio zaista jedina njihova veza za dopremanje i ostalo? Jeste, oni su tu dopremali sredstva, hranu i izvlačili su jedinice. Znači, jedinice iz Sarajeva su izvlačili, slali na drugi front i isto tako i svježe snage su tu uvlačili, jesno. Da li je